Nekad ulaziti. Tako je bilo. Češko ti za to? Gledali smo zahtjev za ponovno brojanje glasova za nivo predsjednika Republike Srpske, jer smo ustanovili na stotine nepravilnosti kojim smo obuhvatili preko 65.000 glasova koji su kontaminirani, koji su po nama zloupotrebljeni i kojima se prekraja izborna volja građana. Dovoljno jasni jer ne dobijamo ažurirane podatke sa biračkih mjesta. To je zvanično saopštenje CIK-a u 13:30 ujutru i saopštit će rezultate sutra u 9 ujutru. Znači nisu se dobijali rezultati, bio je proces obustavljen jer je neko dobio nalog da brutalno krade.